Prošle godine u Pirotu preduzetnici su konkurisali po programe koje je raspisalo Ministarstvo privrede. Kao što ćemo danas predstaviti, isto ta tri programa su bila aktualna. Program podrške razvoju preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike u poslovanju, program za žene preduzetnice i mlade i program razvoja preduzetništva kroz razvojne projekte. Imali smo prijave po sva tri programa i prema podacima kojima ja raspolažem u ovom trenutku, a to su podaci onih korisnika koji su se obratili Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu. Po ovim programima je u Pirot stiglo nešto više od 14 miliona dinara.